Vidite li onaj luksuzni automobil po povoljnoj cijeni? Pazite, to je zamka jeftinog statusa. Automobil koji je koštao $80.000 i dalje treba popravke koji koštaju $80.000, čak i ako ga danas kupite jeftino. Čestitamo! Ako vas je logotip zaintrigirao, upravo ste kupili neograničenu pretplatu na bankrot. Ono što sja u salonu često je tempirana bomba u garaži. Zato danas otkrivamo 14 modela koji se čine kao zlatna prilika, ali su zapravo beskrajne rupe. Obratite pozornost na broj 3, jer je to najčešća pogreška koju čine oni koji pokušavaju impresionirati. Krenimo. Broj 14. Range Rover Evoque. Naš popis započinjemo vozilom koje savršeno utjelovljuje koncept aspiracijskog luksuza. Range Rover Evoque prve generacije bio je ogroman uspjeh za britansku tvrtku Land Rover. Njegov dizajn bio je toliko revolucionaran i elegantan da i danas izgleda moderno. Bio je to automobil koji je popularizirao kose linije krova i visoke linije pojaseva u kompaktnim SUV-ovima. Međutim, iza te fasade elegancije i terenskih sposobnosti krije se jedna od najmračnijih povijesti pouzdanosti posljednjeg desetljeća. Glavni problem s Evoquom prve generacije leži u njegovoj elektroničkoj arhitekturi. Land Rover je oduvijek imao kompliciran odnos s električnim sustavima, a u ovom modelu tu su složenost doveli do krajnosti. Govorimo o senzorima koji otkazuju bez upozorenja, uzrokujući da automobil pređe u neaktivan način rada na autocesti. Problemi s infotainment sustavom, koji se zamrzne ili jednostavno isključi, ostavljajući vozača bez pristupa kontrolama klime ili navigacije. Ali ono što stvarno iscrpljuje novčanike njihovih vlasnika je ovjes i sustav pogona na sva 4 kotača. Mnoga od ovih vozila pate od preranih kvarova diferencijala i sustava stražnje spojke. Popravak ove vrste kod ovlaštenog servisera lako može premašiti $5.000. Broj 13. Nissan Altima. Sada se okrećemo limuzini koja je nekoć bila ponos Nissana i obećavala da će biti ultimativni rival Toyota Camry ili Honda Accord. Nissan Altima, posebno u svojim modelima opremljenim kontinuirano varijabilnim mjenjačem poznatim kao CVT, zaslužio je svoje mjesto na ovom popisu iz vlastitih razloga i to ne baš pozitivnih. Nissan je bio jedan od pionirskih brendova koji je masovno usvojio CVT mjenjače, tražeći bolju ekonomičnost goriva i glatkiju isporuku snage. Ali tehnička izvedba bila je katastrofa koja je vlasnike koštala milijune u popravcima. Glavni nedostatak ovog automobila je taj što mjenjač nije dizajniran za popravak, već za potpunu zamjenu. Unutarnji metalni remeni i remenice koji mijenjaju prijenosni omjer skloni su prekomjernom trošenju zbog topline. U toplim klimama ili pod nešto zahtjevnijim uvjetima vožnje, ulje u mjenjaču brzo se degradira, gubeći svoja svojstva podmazivanja. To uzrokuje da mjenjač počne proklizavati, automobil gubi snagu u kritičnim trenucima poput pretjecanja ili da ispušta stalno metalno zujanje koje ukazuje da je kraj blizu. 12. broj. Jeep Compass. Jeep Compass je vozilo koje iskorištava nostalgiju i prestiž marke Jeep kako bi privuklo kupce koji traže gradsku avanturu. Međutim, stvarnost za vlasnike ovog SUV-a uvelike se razlikuje od onoga što prikazuju televizijske reklame. Posebno su zabilježeni problemi kod verzija opremljenih 2,4 litrenim Tiger Shark motorima koji su neprihvatljivi prema modernim inženjerskim standardima. Najozbiljniji i najčešći simptom je prekomjerna potrošnja ulja. Ne govorimo o malom gubitku između servisa, već o motorima koji mogu potrošiti litru ulja svakih 1500 km. To nije samo stalna smetnja za vlasnika koji mora tjedno provjeravati mjernu šipku, već predstavlja i stvarnu opasnost od katastrofalnog oštećenja motora. Ako razina ulja padne prenisko, unutarnji dijelovi pate od brutalnog trenja koje na kraju uništava blok motora. Jeep se suočio s više kolektivnih tužbi zbog ovog problema, ali za pojedinačnog vlasnika rješenje je obično skupo i komplicirano. Uz sve to, elektronika se čini kao nešto iz noćne more. Električni sustav u vozilima Jeep Compass često ima kvarove u upravljačkom modulu karoserije, što rezultira automatskim paljenjem svjetala, nemogućnošću zaustavljanja brisača vjetrobranskog stakla ili čak naglim gašenjem motora dok je vozilo u pokretu. Ove električne kvarove izuzetno je teško dijagnosticirati jer su obično povremeni, prisiljavajući vlasnika da provede bezbroj sati na dijagnostici u specijaliziranoj radionici. Broj 11. Volkswagen Tiguan. Mnogi smatraju ovo vozilo njemačke proizvodnje sigurnom i robusnom opcijom. Volkswagen Tiguan prve generacije bio je bestseller, ali modeli opremljeni TS i motorima s izravnim ubrizgavanjem
posebno dvolitrene verzije, predstavljaju zamku za neoprezne. Problem ovdje nije nedostatak snage ili udobnosti vožnje, već niz konstrukcijskih nedostataka u kritičnim komponentama koje mogu uzrokovati kvar motora bez upozorenja. Prvi glavni krivac je zatezač lanca razvodnog mehanizma. U konvencionalnom motoru lanac bi trebao trajati cijeli vijek trajanja vozila, ali u tim motorima zatezač otkazuje, što omogućuje lancu da preskoči nekoliko zubaca. Kada se to dogodi, ventili motora sudaraju se s klipovima, što rezultira uništenjem motora u djeliću sekunde. Trošak obnove ovog motora može premašiti $6.000. Mnogi vlasnici nisu svjesni da imaju ovu tempiranu bombu ispod haube sve dok jednog jutra ne pokušaju pokrenuti automobil i čuju samo zastrašujući metalni zvuk. Drugi ozbiljan problem je nakupljanje ugljika na usisnim ventilima. Budući da ovi motori koriste izravno ubrizgavanje, benzin ne prolazi kroz ventile kako bi ih očistio. S vremenom to uzrokuje nakupljanje ugljika koji smanjuje performanse, povećava potrošnju goriva i dovodi do preskakanja paljenja. Čišćenje ovih ventila zahtijeva specijalizirani, skupi i periodični postupak pjeskarenja pomoću ljuski oraha. Nadalje, plastične vodene pumpe sklone su pucanju, što uzrokuje curenje rashladne tekućine koje, ako se ne otkrije odmah, može rezultirati masovnim pregrijavanjem. Broj 10. Ford Explorer. Nastavljamo ovo putovanje kroz financijske katastrofe na kotačima s imenom koje je desetljećima bilo sinonim za obiteljsku avanturu i američku robusnost. Ford Explorer je institucija u segmentu SUV-ova pune veličine, ali njegovu nedavnu povijest obilježio je jedan od najkontroverznijih inženjerskih komada u posljednje vrijeme, 10-stupanjski automatski mijenjač. Ovaj mijenjač, razvijen u suradnji s General Motorsom, obećavao je revolucionirati učinkovitost goriva i glatkoću vožnje, nudeći gotovo beskonačan raspon brzina. Međutim, u praksi je postao komponenta koja je izazvala najviše pritužbi među vlasnicima novijih modela. Problem s ovim 10-stupanjskim mijenjačem nije samo pitanje nelagode, već i sigurnosti i izdržljivosti. Mnogi vozači izvještavaju da vozilo pati od oštrih promjena brzina, kolokvijalno poznatih kao trzanje, koje se osjećaju kao da ga je straga udario drugi automobil. Ovi unutarnji trzaji nisu normalni i simptom su nedostatka sinkronizacije između upravljačkog softvera i mehaničkih komponenti mijenjača. U gustom prometu ili pri pokušaju pretjecanja, mijenjač se čini nesigurnim koji stupanj prijenosa odabrati, ostajući u rasponu okretaja koji vozača može učiniti ranjivim u opasnoj situaciji. Broj 9. Peugeot 3008. Prelazimo na europsko tržište kako bismo razgovarali o vozilu koje je osvojilo brojne nagrade za svoj dizajn interijera i eksterijera, ali koje krije razornu tehničku tajnu za svoje benzinske motore. Peugeot 3008, opremljen 1,2 litrenim trocilindričnim PureTech motorom, automobil je koji osvaja srca kod prodavatelja, ali užasava servisnu radionicu nakon 60.000 km. Srž ovog problema je njegov sustav razvoda, točnije takozvani mokri zupčasti remen. Ideja Peugeotovih inženjera bila je smanjiti trenje i buku tako što će zupčasti remen biti u izravnom kontaktu s motornim uljem. Na papiru bi to trebalo povećati učinkovitost, ali u stvarnom svijetu pare goriva koje prodiru u ulje degradiraju kemijski sastav remena. S vremenom se guma remena počinje ljuštiti i ispuštati male čvrste fragmente u sustav podmazivanja. Ti ostaci putuju kroz motor i na kraju začepljuju pumpu za ulje i na juže prolaze za podmazivanje, poput onih u turbopunjaču. Kada podmazivanje prekinu ovi gumeni fragmenti, motor trpi katastrofalan kvar. Vidjeli smo slučajeve u kojima se motor potpuno blokira jer senzor tlaka ulja nije na vrijeme upozorio na blokadu. Peugeot je morao produžiti jamstva i izdati masovna opoziva, ali šteta na povjerenju potrošača već je učinjena. Broj 8. Chevrolet Captiva. Slučaj Chevrolet Captive u svojoj najmodernijoj verziji fascinantan je i opasan fenomen globaliziranog tržišta. Ono što vidite sa zlatnim amblemom leptirmašne Chevrolet zapravo nije proizvod koji su razvili inženjeri iz Detroita, već vozilo kineskog podrijetla koje je dizajnirala tvrtka Baojun i preimenovala za prodaju u Latinskoj Americi i drugim regijama. Ova praksa, poznata kao inženjering brenda ili outsourcing dizajna, omogućila je Chevroletu da ponudi SUV sa 7 sjedala po vrlo konkurentnoj cijeni, ali po cijenu kvalitete izrade koja ostavlja mnogo za poželjeti.
Najveći nedostatak nove Captive je taj što nije pripremljena za intenzivnu upotrebu ili protok vremena u različitim vremenskim uvjetima. Materijali korišteni u kabini škripe nakon samo nekoliko mjeseci korištenja, a električni sustavi imaju povremene kvarove koje je teško pratiti. Ali najzabrinjavajući aspekt je njezin pogonski sklop. Opremljena malim 1,5 litrenim turbomotorom i CVT mjenjačem azijske proizvodnje, Captiva se čini teškom i nedovoljno snažnom prilikom putovanja s maksimalnim kapacitetom od 7 putnika. Broj 7. Mercedes-Benz A-klasa. Ovo je jedno od najvećih razočaranja za ljubitelje njemačkih luksuznih marki. Mercedes-Benz A-klasa je početni model za trokraku zvijezdu, dizajniran da privuče mladu publiku koja želi status koji taj logotip daje na prednjoj strani svog automobila. Problem je što u početnim verzijama trenutne i prethodnih generacija kupac dobiva daleko manje od onoga što plaća. U mnogim od ovih modela, ispod haube, ne nalazimo čistokrvni Mercedesov motor, već 1,3 litreni blok motora razvijen u suradnji s Renaultom. Plaćanje cijene premium automobila za motor koji biste mogli pronaći u mnogo jeftinijem mainstream vozilu prvi je udarac za kupca. Ali problemi ne završavaju s motorom. A-klasa je patila od pretjerano složene i čudljive elektronike. Njegov sustav s 2 ekrana i softver za informiranje i zabavu, iako vizualno spektakularni, obično imaju softverske greške koje zahtijevaju stalna ažuriranja u prodajnom salonu. Nadalje, kvaliteta plastike na središnjoj konzoli i panelima vrata je ispod one koju biste očekivali od marke koja je izumila automobil. Broj 6. Hyundai Sonata. Hyundai Sonata je vozilo koje se godinama pokušava ravnopravno natjecati s divovima poput Toyota Camry i Honda Accord. Međutim, njegov ugled narušila je obitelj motora poznata kao Theta 2. Ono što se činilo kao solidna i ekonomična opcija pretvorilo se u sigurnosnu noćnu moru koja je dovela do masovnih opoziva i kolektivnih tužbi u nekoliko zemalja. Glavni problem leži u unutarnjim proizvodnim nedostacima. Metalne strugotine iz proizvodnog procesa ostaju unutar uljnih kanala motora. Te metalne čestice djeluju kao abraziv, uništavajući ležajeve radilice i uzrokujući prerano trošenje koje na kraju potpuno blokira motor, često dok se vozilo kreće velikom brzinom na autocesti. Ali drama ne završava jednostavnim mehaničkim kvarom. U brojnim dokumentiranim slučajevima kvar motora uzrokovao je curenje tekućine na vruće komponente, što je rezultiralo iznenadnim požarima u motornom prostoru. Za vlasnika rabljene Sonate koji je kupi izvan jamstva, ova povijest je igra ruskog ruleta. Iako je marka ponudila produljenja jamstva na nekim tržištima, stigma automobila koji se može zapaliti ili iznenada ugasiti čini njegovu vrijednost pri preprodaji razočaravajućom, a preventivno održavanje stalnim izvorom stresa. Broj 5. Tesla Model S. Ulazimo u područje električne mobilnosti s pionirom kategorije. Tesla Model S je nevjerojatan automobil kada sve radi, ali postaje izuzetno skup ukrasni predmet nakon što istekne 8-godišnje jamstvo na bateriju i pogonski sklop. Teslin najveći problem je filozofija zatvorenog ekosustava i nedostatak mogućnosti popravka glavnih komponenti. Ako baterija u starijem modelu S odluči prestati raditi zbog kvara jedne ćelije ili unutarnjeg senzora, službeno rješenje marke obično je potpuna zamjena baterijskog paketa. Govorimo o računima koji se mogu kretati od $15,000 do $22,000. U mnogim slučajevima ovaj trošak popravka premašuje ukupnu vrijednost automobila na tržištu rabljenih vozila. Isto vrijedi i za poznati središnji ekran prvih generacija, čija je flash memorija imala ograničen vijek trajanja i na kraju je učinila automobil neupotrebljivim, budući da se gotovo sve funkcije vozila kontroliraju odatle. Tesla izvan jamstva financijski je rizik koji si malo tko može priuštiti, jer jednostavan elektronički kvar može značiti potpuni gubitak investicije. Broj 4. BMW serije 7. Sada moramo razgovarati o kralju njemačkog luksuza koji stari alarmantnom brzinom. BMW serije 7 je inženjersko čudo, primjer onoga što marka može postići u smislu udobnosti i performansi. Međutim, sva ta sofisticiranost zahtijeva složenu mrežu senzora, elektroničkih modula i sustava zračnog ovjesa koji nema tendenciju gracioznog starenja. Kada ovi automobili napune 7 ili 8 godina, gumene komponente ovjesa počinju pucati i propuštati zrak. Popravak zračnog ovjesa serije 7 može koštati koliko i kupnja novog kompaktnog automobila. Tome dodajte kronična curenja ulja u njegovim 8-cilindričnim motorima i elektronici koja počinje izbacivati fantomske poruke o pogreškama koje izluđuju čak i najiskusnije mehaničare. Rezultat je automobil koji se može pronaći na tržištu rabljenih vozila za djelić originalne cijene, ali posjedovanje njega je financijsko samoubojstvo. To je
je vozilo koje biraju oni koji žele odglumiti uspjeh kojeg više nemaju, samo da bi otkrili da je trošak održavanja tog izgleda sidro koje će ih uroniti u beskrajne račune za popravke. Broj 3. Audi Q7. Nastavljamo s vrhunskim njemačkim inženjeringom s Audijem Q7, posebno u njegovim verzijama opremljenim V6 turbodizelskim motorom. Ovo vozilo je čudo snage i okretnog momenta, sposobno vući tone sa zavidnom glatkoćom. Međutim, iza ove fasade snage krije se jedna od financijski najopterećujućih mehaničkih konfiguracija za vlasnika nakon što automobil prijeđe 100.000 km. Glavni problem leži u njegovom sustavu razvoda. Za razliku od jednostavnijih motora koji koriste jedan ili dva lanca sprijeda, ovaj motor koristi složeni sustav od 4 lanca razvoda smještena na stražnjem dijelu bloka, pričvršćena za mjenjač. Kada se vodilice za ove lance počnu trošiti, što se neizbježno događa s vremenom, motor počinje ispuštati metalni zvuk zveckanja koji ukazuje na nadolazeću katastrofu. Zbog položaja lanaca, fizički ih je nemoguće zamijeniti dok je motor u automobilu, jedino rješenje je ukloniti cijeli motor i mjenjač. Operacija koja zahtijeva više od 20 sati kvalificiranog rada prije nego što se uopće dotakne prvi dio. Ako tome dodamo cijenu originalnih rezervnih dijelova i sklonost ovih motora propuštanju u hladnjaku ulja, koji se također nalazi na teško dostupnom mjestu, dolazimo do popravaka koji lako dosežu 6 ili 7 tisuća dolara. Za automobil koji je već izgubio velik dio svoje vrijednosti, ovaj trošak često je posljednji udarac koji ga šalje ravno na otpad. Broj 2. Fiat 500. Fiat 500 je ikona talijanskog dizajna, automobil s neodoljivom osobnošću koji osvaja srca svojom retro estetikom i agilnošću u urbanom okruženju. No, za mnoge vlasnike ljubavna veza naglo završava zbog tehnologije zvane Dualogic mjenjač. U pokušaju da ponudi praktičnost automatskog mjenjača s učinkovitošću ručnog, Fiat je ugradio robotizirani ručni mjenjač. Jednostavno rečeno, to je običan mjenjač s hidrauličkim robotom koji upravlja spojkom i mijenja brzine umjesto vas. Problem je što ovaj sustav apsolutno mrzi gusti gradski promet, a upravo je to ono u čemu bi ovaj automobil trebao blistati. Hidraulički aktuator izložen je visokim temperaturama i stalnom radnom ciklusu koji na kraju degradira njegove unutarnje brtve i senzore. Simptomi počinju trzavim promjenama brzina ili, u najgorem slučaju, automobil se zaglavi u neutralnom položaju usred prometnog raskrižja. Najfrustrirajuća stvar za vlasnika je što trgovci rijetko popravljaju aktuator, radije zamjenjujući cijelu jedinicu, čija cijena daleko premašuje proračun bilo kojeg vlasnika ekonomičnog automobila. Posjedovanje Fiata 500 s ovim mjenjačem znači život u stalnoj neizvjesnosti koliko će vremena proći prije nego što se na zaslonu instrumentne ploče prikaže strašna poruka o kvaru mjenjača, znak koji obično dolazi s četveroznamenkastom procjenom popravka koja će svaki obiteljski proračun staviti na rub. Broj 1. Land Rover Discovery. Došli smo na vrh naše liste s vozilom koje utjelovljuje izreku da nije sve što sija zlato. Land Rover Discovery je na papiru ultimativni terenac, sposoban za penjanje na planine s razinom luksuza koja konkurira najboljim limuzinama na svijetu. Međutim, u stvarnom svijetu to je vozilo koje provodi najviše vremena na dizalici u radionici. Složenost njegovih sustava je jednostavno ogromna. Ima zračni ovjes koji omogućuje podizanje ili spuštanje automobila, aktivne hidraulične sustave za kontrolu naginjanja karoserije u zavojima i električnu mrežu koja upravlja svime, od načina rada kontrole proklizavanja do funkcije masaže sjedala. Kvar samo jednog od ovih sustava često pokreće domino efekt. Vrlo je uobičajeno vidjeti ova vozila parkirana na ulici s jednom stranom koja se spušta, jer je jedan od zračnih jastuka otkazao ili zaključana u načinu rada za hitne slučajeve koji im spriječava da pređu 30 km/h zbog neispravnog senzora visine. Nadalje, motori često pate od problema s hlađenjem koji, ako se ne otkriju odmah, rezultiraju iskrivljenim glavama cilindara i popravcima koji koštaju polovicu vrijednosti vozila. Land Rover Discovery je automobil za ljude koji si mogu priuštiti posjedovanje dva identična vozila, jedno za vožnju i drugo za ostavljanje u garaži dok čekaju da dijelovi stignu iz Engleske. Za prosječnog kupca to je statusni simbol koji se brzo pretvara u financijsku noćnu moru. Nakon što se snađete u ovom koridoru automobilskih užasa, postavlja se pitanje kako izbjeći upadanje u ove zamke. Zlatno pravilo za izbjegavanje financijske propasti je jednostavno: nikada ne kupujte impulzivno ili samo na temelju izgleda.
Temeljito istraživanje je vaša najbolja obrana. Prije potpisivanja bilo kakvog ugovora ili predaje pologa, ključno je posvetiti vrijeme čitanju foruma vlasnika, konzultiranju baza podataka o pouzdanosti i prije svega dobivanju detaljnog izvješća o povijesti vozila. Automobil koji je imao 5 vlasnika u 3 godine ili pokazuje praznine u svojoj evidenciji održavanja je crvena zastavica koju ne biste trebali ignorirati.